Danas je zvanično objavljen program za doček Nove godine na Gradskom trgu. Ove godine grad doček organizuje u saradnji sa radijom ASFM, a Ivana Dimitrijević, direktor marketinga ove medijske kuće i organizator ovogodišnjeg dočeka, najavila je da će na bini muziku puštati DJ Conte, DJ Groover i DJ Noise. Oni će puštati elektronsku muziku po kojoj su prepoznatljivi, ali i druge zabavne numere. Manifestacija će početi u 20 časova i trajati do 2 sata nakon ponoći. U ime ASFM-a ove godine na trgu će nastupati DJ Conte i DJ Groover, kao i DJ Noise. DJ Noise nije vezan, da kažemo, isključivo za ASFM, on je DJ koji je jedan od najpopularnijih na severu pokrajine i jednostavno ljudi ga ovde poznaju, tako da će on biti praktično, da kažem, naš gost. Druga dva DJ-a su dva DJ-a sa radija, DJ Groover i DJ Conte. To su DJ-evi koji puštaju svoju muziku na Exitu, na svim velikim događajima koji se dešavaju u regionu. Takođe su poznati publici. ASFM jeste negde, se obraća mlađoj publici, ali ćemo se truditi naravno za novogodišnji program da bude prilagođen i onima starijima, tako da mislim da će svi uživati i da će biti jedno praznično raspoloženje. Subotička filharmonija nastavlja tradiciju dugo gotovo 20 godina, pa će ovoga puta organizovati koncert dve poznate solistkinje, Tanje Obrenović i Silvije Dobrotka. Koncert će se održati u svečanoj sali Gradske kuće 30. decembra sa početkom u 20 časova. Karte se mogu kupiti u suvenirnici ispred Gradske kuće po ceni od 2000 dinara. Sem toga, na koncertu će se čuti dela Čajkovskog, Verdija, Deliba, Brahmsa, Bizea, Strausa, i u aranžmanu Geze Kučere mlađeg imamo jednu numeru iznenađenja, to zaista sada ne bih rekao, a drugu ću reći, to je veliki italijanski kompozitor Nino Rota i jedan izbor iz filmske muzike, iz filmova kao što su Amarcord i Kum. Evo, ta dva ću reći, ostalo neka bude mala tajna.